Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 31. oktobar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa privrednom delegacijom vlade SAD-a, što je prva privredna misija američke vlade u regionu nakon više od 20 godina. Prvi put posle 20 godina ugostili smo u Srbiji privrednu delegaciju SAD-a. Razgovarali smo o jačanju saradnje i o novim partnerstvima, jer je Srbija pokazala ne samo da je pouzdan partner velikih korporacija koje godinama uspešno posluju u našoj zemlji, već i stabilna ekonomija koja predstavlja odličnu investicionu i poslovnu destinaciju, napisao je Vučić na Instagram profilu. U američkoj delegaciji su predstavnici oko 25 kompanija. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa delegacijom Međunarodnog monetarnog fonda koju je predvodio Jan Kees Marteyn o tekućim makroekonomskim kretanjima u Srbiji i svetu, o prioritetima za naredni period u različitim sektorima i o budućem stand-by aranžmanu sa MMF-om. Premijerka je istakla da je najvažnije da Srbija zadrži teško stečenu fiskalnu stabilnost kao i da nastavi sa započetim reformama. U tom smislu, naglasila je, upravo je važan budući stand-by aranžman sa MMF-om o kojem se pregovara tokom njihove aktuelne posete. Ministarstvo unutrašnjih poslova privremenih institucija u Prištini saopštilo je da se u svim centrima za registraciju vozila nastavlja pružanje mogućnosti promene srpskih registarskih oznaka gradova na Kosovu i Metohiji na RKS tablice do 21. aprila sledeće godine, a da od sutra 1. novembra počinje opominjanje vozača da se radi o nelegalnim tablicama sa zahtevom da ih preregistruju. Od 21. novembra do 21. januara svim vlasnicima vozila koji se kreću na teritoriji Kosova sa nelegalnim registarskim tablicama PR, KM, PZ, GL, UR, PEDA i GA biće izrečena novčana kazna od 150 evra u skladu sa važećim zakonodavstvom, navodi se u policijskom saopštenju upućenom građanima. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je za RTS da ta odluka nije legitimna, kao i da nije u skladu sa sporazumima koji su doneti. Poručuje i da međunarodna zajednica mora da reaguje. Pomoćnik direktora Republičkog zavoda za statistiku Snežana Lakčević izjavila je danas da je u Srbiji zaključno sa 30. oktobrom popisano oko 6 miliona 300.000 građana, oko 3 miliona 450.000 stanova i oko 2 miliona 400.000 domaćinstava. Popis se završava danas, a kako je rekao za RTV Stara Pazova Branko Dragišić, regionalni koordinator za Srem, jedino se popisivačima ostavlja mogućnost još nekoliko dana da urade eventualne korekcije ukoliko ih pozove neko domaćinstvo. Prema njegovim rečima, sve je proteklo u redu ako se izuzme par pojedinačnih slučajeva odbijanja saradnje sa popisivačima. U opštini Stara Pazova, zaključno sa nedeljom 30. oktobrom, popisano je 99,7% kućnih brojeva. Danas je ostalo da se popiše još 65%. Prema dosadašnjim podacima, na teritoriji Staropazovačke opštine ima preko 60.000 stalnih stanovnika, a prvi preliminarni podaci biće objavljeni 30. novembra. Izuzetni muzičari okupljeni u ansamblu kontrabasa Basiona Amorosa nakon 12 godina nastupili su u Srbiji, a sinoć je publika imala priliku da ih čuje u Slovačkoj evangeličkoj crkvi na posljednjem koncertu u okviru turneje, a na dan 505. godišnjice protestantske reformacije. Basiona Amorosa je 2010. godine posljednji put svirao u Srbiji, a na koncertu u Staroj Pazovi nastupili su u sastavu Andrej Šinkević, Belorusija, Šimon Marčinjak, Poljska, odnosno Nemačka, Onur Oskaja, Turska i Ljubinko Lazić, Srbija. Broj je više od 1000 koncerata na gotovo svim kontinentima, 14 snimljenih albuma i 3 dokumentarna filma, nastupe u Carnegie Hallu, Disney Hallu i svim značajnim dvoranama u Evropi, od Berlinske filharmonije i Minhenskog Gasteiga do velike koncertne dvorane u Lucernu. Ovaj kvartet za brojnu publiku svirao je širok spektar kompozicija velikih svetskih muzičara, a svi prisutni su svaku numeru pozdravili gromoglasnim aplauzima, baš kako virtuozi na kontrabasu i zaslužuju.
Vozači u Srbiji su od sutra do 1. aprila obavezni da imaju zimske gume na sva četiri točka ako na kolovozu ima snega, leda i poledice i koriste drugu zimsku opremu. Pored zimskih guma, vozači u gepeku moraju da imaju i lance za sneg ili nešto slično za povećanje prijanjanja guma, koje u slučaju potrebe postavljaju pogonskim točkovima. Ako vozač ne poseduje zimske gume, saobraćajna policija može naplatiti kaznu od 6.000 do 20.000 dinara za fizičko lice i 100.000 do 800.000 za pravno lice. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u utorak 1. novembra u Novoj Pazovi u periodu od 8.30 do 14.30 zbog elektromontažnih radova bez struje će biti potrošači u sledećim ulicama: Boška Buhe, Pinkijeva od početka ulice do brojeva 27 i 28, Vojvođanska od početka ulice do ulice Boška Buhe. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sa 3-1 po setovima 25-20, 25-16, 19-25 i 25-16 savladale su ekipu Železničara iz Lajkovca u okviru trećeg kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije i tako upisale treću uzastopnu pobedu. Najefikasnija na utakmici iz redova Jedinstva bila je Branka Tica sa 21 poenom, dok su po 17 poena upisale Tamara Miljević i Isidora Kockarević. Za MVP utakmice proglašena je libero Milica Medved, koja se istakla fantastičnim odbranama. U sredu 2. novembra odbojkašice Jedinstva dočekuju ekipu Inđije u okviru četvrtfinala 57. Kupa Srbije, dok sledeći meč Superlige Srbije će odigrati naredne subote protiv Crvene zvezde pred domaćom publikom uz direktan prenos na RTS-u. U trećem kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca nisu uspele da na domaćem terenu savladaju ekipu Crvene zvezde iz Beograda. Gošće su slavile rezultatom 3-0 u setovima 25-19, 25-19, 25-14. U četvrtom kolu Superlige Srbije odbojkašice Omladinca sastaće se sa ekipom UBA. U šestom kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca pretrpeli su poraz od ekipe Zlatibor Gold Gondola rezultatom 89-67. Posle ovog meča Alazi se nalaze na poslednjem mestu tabele sa 6 bodova. Sledeći rival košarkašima Dunava biće Sloga iz Kraljeva. U 12. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunavi Starih Banovaca i Mladost iz Bačkog Jarka su igrali nerešeno 0-0, dok su fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove na svom terenu pobedili Radnički i Šida 1-0. Dunav je 10. a Radnički 12. na tabeli. U 12. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca je u Deču savladao fudbalere Sremca sa 2-1, dok je Sremac iz Vojke izgubio od Sloge u Vognju sa 3-2. Jadran je 9., a Sremac 12. Ujutru po kotlinama i nizijama kratkotrajna magla, u toku dana pretežno sunčano. Ujutru od 3 do 12, a maksimalna dnevna temperatura od 20 do 28 stepeni. Bile su ovo vesti. Prijatno veče.